sporiti. Polako, samo nemojte žlutiti. Danas se sjećamo i ovih dana jedne od najznačajnijih bitaka u toku odbrambeno-oslobodilačkog rata u periodu agresije na Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1995. godine. Bitke na Igmanu, bitke za Igman. Najveći značaj uspjeha
pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine u tome što su spriječili potpunu blokadu grada Sarajeva, jer je agresorski cilj bio da se Sarajevo potpuno blokira. Mi ovih dana iskazujemo zahvalnost svim pripadnicima Armije Republike Bosne i Hercegovine koji su učestvovali u toj borbi. Odajemo poštovanje i pijetet onima koji su svoje živote dali da bi Sarajevo bilo odbranjeno, da bi bila odbranjena Bosna i Hercegovina. Poštovanje onima koji su najzaslužniji za slobodu koju mi danas uživamo. Sjećanje na našu časnu odbranbenu oslobodilačku borbu je nešto što je neobično važno i za vrijeme u kojem živimo danas, a i za budućnost. Koliko se ne budemo sjećali, odavali poštovanje, rizikujemo zaborav, a onaj ko zaboravi, rizikuje da mu se zlo ponovi. I danas u Bosni i Hercegovini živimo jedan trenutak kada postoje u kontinuitetu od Daytona pa do danas retrogradne snage koje bi drugačije vidjele Bosnu i Hercegovinu, koje vode politike secesije, politike udara na državne institucije, politike udara na ustavni poredak Bosne i Hercegovine, politike dodatnih etničkih podjela. I protiv tih snaga se moramo boriti. I borit ćemo se. Da bi se uspješnije i danas borili protiv tih snaga i konačno izborili bitku za cjelovitu i demokratsku Bosnu i Hercegovinu,